Vlada Srbije bi sa MMF-om do kraja godine trebalo da krene u pregovore oko potpisivanja novog aranžmana, a prvi zahtev koji bi mogla da isporuči srpskoj strani jeste izjednačavanje starosne granice za oba pola, sve sa ciljem uštede u budžetu. Jovan Krkobabić, međutim, kaže da se on lično ne slaže s tim. To bi bilo nepravedno prema ženama koje su istovremeno i majke i domaćice i zbog toga se nalaze u težem položaju, rekao je on. Direktorka privrednog društva Penzija Info Mirjana Mirkov napominje da ovakav potez ne bi bio fair prema ženama, kao i da se uslovi rada i života u našoj zemlji nikako ne mogu izjednačavati sa uslovima u Švajcarskoj, Nemačkoj. Pitanje izjednačavanja poteže se od 2003. godine. Zbog toga su rađene analize i od te ideje se odustalo. Naime, većina naših žena radi u proizvodnji, tekstilnoj, konditorskoj industriji i veoma rano su se zaposlile. Manji broj njih radi u kancelarijama, s obzirom na to tereti žena u proizvodnji da rade do 65. godine stvarno bi bili nehumani. Da ne govorimo o njihovim obavezama u kući, napominje Mirkova. Izmene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju od 1. januara 2011. godine predvidele su da se minimalna granica za ostvarivanje prava na starosnu penziju svake godine podiže za 4 meseca, sve do 2023. godine. Pravo na starosnu penziju muškarci trenutno ostvaruju sa 65 godina života i najmanje 15 godina staža ili sa 40 godina staža i najmanje 53 godine i 8 mjeseci života. Za žene su uslovi 60 godina života i najmanje 15 godina staža ili 35 godina staža i najmanje 53 godine života. Ekonomista Zoran Popov smatra da bi ušteda u budžetu produžetkom radnog veka za žene bila mala. U ovom trenutku mi imamo mnogo ozbiljnije probleme, kao što su na primjer nezaposlenost i stanje u privredi. Predsjednik sindikata penzionera Srbije Nezavisnost Petar Mitrović ubeđen je da zahtev MMF-a neće biti ispunjen. U Ministarstvu financija kažu da neće prihvatiti zahtev za izjednačavanje starosne granice ukoliko to bude tražio MMF. A kako se može čuti, ova tema nije bila predmet razgovora MMF-a i ministra financija Mlađana Dinkića nedavno u Tokiju. A lepa vest je i da će za penziju u 2013. godini, kako izjavila direktorka fonda PIO Dragana Kalinović, sigurno biti dovoljno novca i neće biti ugrožena ni jedna isplata.